Na poslednjoj četvrtoj redovnoj sednici Skupštine opštine u Kučevu, na kojoj se razgovaralo i donosile odluke o 24 tačke dnevnog reda, usvojena je odluka o izmeni i dopuni odluke o budžetu opštine Kučevo za ovu godinu. Po ovoj odluci usklađena je prihodna strana sa prenetim sredstvima iz prethodne godine i ostvarenjem, kao i rashodna strana sa prioritetima i prenetim obavezama. Tako je na strani prihoda izvršena korekcija pojedinih stavki gde su povećana preneta sredstva iz prethodne godine, kao i prihodi od Ministarstva prosvete za program porezi na imovinu pravnih lica i drugi porezi prema ostvarenju do kraja maja meseca ove godine. Ovde su dodati i prihodi od Ministarstva za regionalni razvoj u iznosu od 4,2 miliona dinara za izradu projektno-tehničke dokumentacije za sportsko-rekreativni centar, kao i prihodi od Ministarstva za miholjske susrete sela. Ostali prihodi su korigovani prema ostvarenju do kraja maja meseca, pa posle ovog rebalansa ukupni prihodi povećani su i iznose 702 miliona dinara. Na strani rashoda izvršena je korekcija kod Skupštine opštine i preraspodela kod opštinske uprave, gde su opredeljena dodatna sredstva za sudske presude, usluge po ugovoru, tekuće popravke i održavanje putne infrastrukture, za održavanje javnog zelenila, za projekat Ritam Evrope. Kod Centra za kulturu Dragan Kecman izvršena je preraspodela i povećana sredstva za programske aktivnosti, a kod osnovnih škola dodata su nedostajuća sredstva za besplatne udžbenike i osnovno funkcionisanje ovih vaspitnih ustanova. Centru za socijalni rad opredeljena su dodatna sredstva za tekuće popravke i održavanje objekata, a za popravku lifta u ustanovi za odrasla i stara lica, turističkoj organizaciji vrtiću, opredeljena su sredstva za programske aktivnosti i funkcionisanje. Neki rashodi su smanjeni prema utvrđenim prioritetima i ta sredstva se sa razdela predsednika opštine, sredstva za tekuće popravke i održavanje kod opštinske uprave, materijal za štab za vanredne situacije i sredstva za projektno-tehničku dokumentaciju, čija se izrada odlaže za naredni period. Ukupni rashodi su utvrđeni u iznosu od 702 miliona dinara i usaglašeni sa prihodnom stranom. Pre usvajanja rebalansa odbornici su usvojili odluke o završnom računu budžeta opštine i dodeli opštinskih priznanja u opštini Kučevo u 2024. godini. U daljem toku rada sednice usvojeni su izveštaji o radu za prethodnu i planovi i programi rada za ovu godinu Narodne biblioteke Stevan Rajičković, Centra za kulturu Dragan Kecman, Centra za socijalni rad, turističke organizacije, Doma zdravlja i opštinske uprave. Usvojen je i zaključak o usvajanju statuta Narodne biblioteke Stevan Rajičković. Doneta je odluka o novim kadrovskim rešenjima kada se radi o pojedinim članovima školskih i upravnih odbora, dok je Darijana Drikića ponovo imenovan za vršioca dužnosti javnog komunalnog preduzeća.